Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. U ime Allaha dželle šanuhu, zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, salavat i selam poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi sallam, njegovoj porodici, ashabima i svima onima koji ga slijede, podržavaju i potpomažu njegovu vjeru, njegov sunnet. Draga i poštovana braćo, uvažene sestre, poštovani vjernici, noćas kad će uz Allahovu dželešanu pomoć i njegova dozvola i blagoslov prozbori me na jedna tema koja je itekako važna vo naša vjera, odnosno jedan dio imana koji treba da krasi svakoga muslimana i muslimanku. Radi se naime o saburu. Pošto znamo da je Ramazan mjesec sabura, prigodno je da vo ovija mjesec i vo ovija blagoslovljene denoji kažeme nešto na ova tema. Sabur, odnosno as-sabur je jedno od Allahovih dželešanu lijepih imena. I to posljednje od 99 Allahovih lijepih imena. Što je sabur? Kao definicija, slobodna definicija su svoje riječi, može da kažeme između ostalog da je sabur suočavanje sa stvarima onakvim kakve jesu bez osjećanja nezadovoljstva zato što su takve kakve jesu. Znači prihvatanje činjenica i prihvatanje svega onoga što dođa od Allaha dželešanu, što ne zavisi od nas, što nema naš udeo da tija bide od naša strana prihvateno i da se mi je so tija pomirime i da rado go prihvatime. Na puno mjesta Allah dželešanu u Kur'an i Kerim ni izbori za sabur. Također i Božji poslanik alejhi selam u mnogim hadisima ukazuje na vrijednost sabura i nagrada koja sleduje tijem ljudima što su strpljive. U kuranski ajet u sura Zumer, odnosno sura Šura, dogovaranje, 43. ajet kaže Allah dželešanu: وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. Strpljivo podnositi i opraštati, tako treba svaki pametan postupiti. U sura Al-Bekara, 153. ajet uzvišeni Allah dželešanu veli: O vjernici, tražite sebi pomoći u strpljivosti obavljanju molitve, odnosno namaza, a Allah je doista na strani strpljivih. U suri Ali Imran u 200. ajetu, posljednjem ajetu ove sure uzvišeni kaže: O vjernici, bojite se, o vjernici, budite strpljivi i izdržljivi i na granicama bdijte, a Allaha se bojite da biste postigli ono što želite. Vjernik znaje i prihvata i duboko je ubeđen da ništa se ne dešava bez Allahova dželešanuhu volja i njegova dozvola. I kao takov, kao pripremljen unapred, on živuje rad, on je rasterećen i ne se opterećuje so tija što mu dođe od Allaha dželešanuhu
kao kušnja i kao iskušenje. Abdullaha ibn Abbasa, dok je bio mladić, dječak, Allahov poslanik alejhi selam savjetuje, jer je ovaj ashab često putuo sa Allahov poslanik alejhi selam i mnogo se družio i boravio u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik alejhi selam mu veli: o dječače, znaj da se svi ljudi skupe kako bi ti donijeli neko dobro, neki hajr, neće ti donijeti osim onoliko koliko ti je Allah odredio. I znaj da se svi ljudi na dunjaluku skupe da ti naškode, da ti donesu štetu, neće ti donijeti osim onoliko koliko ti je Allah dželešanuhu odredio. Pera su podignuta i hartija se osušila. Ovi hadis, Allahov poslanik alejhi selam, savjetujući Abdullah ibn Abbasa, ujedno i svakoga vjernika koji prihvata savjete od Allahov poslanika alejhi selam, ni savjetuje ni ukazuje da je sve zapisano, da je sve određeno i da su pera uzdignuta, da se više ne pišuje sudbina, već je napisana. I da ljudski faktor ne može da utiče osim onoliko koliko je Allah odredio. Da ne remeti mnogo ljudi šorabotaj. Da ne strahujeme od ljudski utjecaj i utjecaj stvorenja Allahovih. Jer oni nemaju moć osim onoliko koliko im Allah dželešanu dade moć. Drugi rivajet, druga predaja istog hadisa nastavlja se i veli Allahu poslanik alejhi selam Abdullahu ibn Abbasu radijallahu anhuma: znaj, ono što te je mimoišlo nije te moglo zadesiti, a ono što te je zadesilo nije te moglo mimoići. I još jedna potvrda od Allahovog poslanika alejhi selam da je predanost kaderu, odnosno sudbini, suština imana. Mi je djeca, gdje učime još u mekteb, da vjerujet u imanske šarti, od kojih je 6. posljednji imanski šart, vjerovanje u kada i kader. Da vjeruju da se sve što se događa zbiva Božjom voljom i njegovim određenjem. Allah dželešanu u Kur'anu Kerim veli: i ne desi se da list jedan padne, a da Allah za to ne zna. I ne desi se da list jedan padne niti suhi, niti svježi, a da u knjizi to nije zapisano. List ne panuje od drvo da Allah ne mu dade izin. Kako može da se desi da ljudski život prestane, a da Allah ti je ne saka? Kako može da se desi da čovjek oboli, a da Allah ti je ne saka? Kako može da se desi da čovjek ima nesreća, da izgubi članove porodice, a da Allah ti je ne odredi? Znači da je sve u Allahovom predodređenju. Mi jesmo na ova dunja, draga braćo i sestre, na ispit, na iskušenje. Pa veli Allah dželešanu u sura Ankebut 1. ajet: hasiben nasu en yutraku en yekulu amanna wa hum la yuftanun. Zar ljudi misle da će biti ostavljeni ako kažu mi vjerujemo i da neće u iskušenje biti dovođeni? Mi smo u iskušenje dovodili i one prije njih, da bi Allah znao one koji istinu govore i ko su oni koji lažu. Iskušenja su sastavni dio života. Vjernik prihvata tijeka iskušenje od Allaha, dok nevjernik nailazi i nalazi različita opravdanja i nikako ne može se tija da se pomiri. Tu je razlika između vjernika i nevjernika.
Sabur je slanje poslanika. Svih poslanika. Sabur je čak šta više i stvaranje nebesa i zemlje. Znamo da Allah dželešanu stvorio nebesa i zemlje za 6 dana. Kako stoji u mnogo kuranskih ajeta. Zar ne mogu Allah dželešanu da reče kun fe kun? Budi i ono biva, da stvori i nebesa i zemlju za tren oka. Mogu naravno, nego Allah dželešanu Sotija Sakada ni kaže da je sve zasnovano na strpljivosti i da sve treba da ima postepenost i svoj rok koga se događa. Božji poslanik alejselam, njegova poslanička misija je trajala 23 godine. Allah mogu da mu prati knjiga, kao što i ostalim poslanicima im praćao, za odjednom. Ali njegova mudrost i milost je zahtjevala da Kur'an bude postepeno objavljivan za 23 godine. Najdraže Allahovo stvorenje, Božji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, iskušavan je na mnoge načine. I svi drugi poslanici. Međutim, zbog ograničenosti vremena neće zborime od sve poslanici. Poznat je primjer sabura Ibrahima a.s. i iskušenja kroz koje prođu. Poznate su iskušenja Ejuba a.s. koji je oličenje strpljivosti gdje Allah dželešanu u kuranski ajet veli inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Mi smo ga znali, Ejub a.s. da je bio strpljiv, divan li on rob bio. Znajme za sabur Jakub a.s. i njegova iskušenja. Za Isao a.s. iskušenja, za Musave patnje iskušenja sa faraona. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao pečat svih poslanika i onaj koga slijedimo ima mnogo iskušenja. Prije svega se rodio kao siroče, rastao kao siroče, onda kad postane poslanik nailazi na otpor, nailazi na ugnjetavanje, na fizičko maltretiranje, na bojkotiranje od strane mušrika, sunarodnika, na protjerivanje i na različita vrsta mučenja. Božji poslanik alejselam bio iskušen sa tije da izgubio evlat. Od 7 djeca sve umrele pred njega osim Fatima radijallahu anha. 2 djeca mu umrele kao malekave. I sve tija Božji poslanik alejselam go prođa. Kad mu umreo Ibrahim, njegov sin, Božji poslanik alejselam veli, se obraća prisutnima i ujedno i Ibrahimu. Doista oko suzi, srce žali, ali mi smo zbog rastanka sa tobom, o Ibrahime, tužni, a nećemo reći osim ono što će zadovoljiti našeg gospodara, svi smo Allahovi i njemu se vraćamo. Kaže Allahu poslanik alejselam u hadis, kada Allah želi dobro svome robu, on ga stavi na kušnju, on ga stavi na iskušenje. Odnosno, kada Allah zavoli svoga roba, on ga iskušava. A u drugi hadis veli Allahu poslanik alejselam, najviše su iskušavani Allahovi poslanici, zatim Allahovi evlije, dobri Allahovi ljudi i zatim oni slični njima i zatim oni slični njima. Znači, iskušenja dođe shodno imanu. Ashabi ridvanullahi alejhim, kad ne bi im dođalo iskušenje, oni bi se zaprašali što se dešava sa nas. Da ne Allah zabrao. Allah ne zabrava, nego u smislu da ne ostao na sva odgovornost, da ne ostao da se zabavime sami su sebe, kao što veli za neposlušne Allahove robove. Nesu Allahe fa nesijehum. Oni su Allaha zaboravili, pa je Allah njih zaboravio. Allah je na njih ne motri, u tom smislu ih je zaboravio.
Znači, ashabi priželjkuvali da im dođe iskušenje kako bi se kroz tije iskušenje čistili. Došao Allahov poslanik alejhi selam u Tajf. Izbjegao od nevjernici, od mušrici, od ugnjetavanja. Hajde da ne najde podrška u mjesto svojih daidža, rođaka po majčinoj strani. Međutim, i tamo nailazi na otpor i go proteruje. I na djeca i maloumne ljudi mu praćaje da go kamenuje. Dođa Džibril alejhi selam uveli: o Muhammed, Allah dželle šanu ti poručuje da samo kažeš i daš znak da hoćeš, da si zadovoljan, da ih Allah uništi, ja ću ovo brdo na njima srušiti. Kaže poslanik alejhi selam: ja nisam poslan da proklinjem, ja sam poslan kao milost svim svjetovima i molim Allaha da iz njihovih kičmi izvede potomstvo koje će biti Allahu pokorno. U ta prilika Allahov poslanik alejhi selam veli sljedeće riječi i se obraća Allahu dželle šanuhu: Gospodaru moj, tebi se žalim za slabost tvoje snage i za nemoć svoju. Tebi se žalim zato što nemam utjecaj na ljude. O najmilostiviji, ti si gospodar potlačenih i ti si i moj gospodar. Kome me prepuštaš? Da li daljnjem kome ne želi prihvatiti ili bližnjem kojeme si dao vlast nadamnom? Ako ti, gospodaru moj, jesi zadovoljan sa mnom, ako ti, gospodaru moj, nisi srdit na mene, ja ne marim ni za što. Poslanik alejhi selam ne obraća pažnju na svoju ličnost i na svoj lični interes. I ne traži od Allaha, braću, da ga spasi, da ga sačuva, da mu dade da izleze od problemi, da Allah reši situacije, da Allah uputi sve ljude, da olakša poslaniku, njegovog Božji poslanik alejhi selam žali su tije što nema moć da ljudi vjeruju, što ljudi ne prihvataju Allahova riječ. I njegova glavna preokupacija jeste, veli, ako si ti, gospodaru moj, ako nisi srdit na mene, ako si zadovoljan od mene, neka se dešava sa mnom šta će se desiti. Sabur i post, braće, imaju mnogo povezane, usko povezane. Kaže Allah dželle u kuranskom ajetu: innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Doista strpljivi će dobiti svoju nagradu neograničenu. A znamo da Allah dželle u hadisi kudsi veli: svako djelo pripada čovjeku osim posta, post je moj i ja ću za njega posebno nagraditi. Znači, za ove dvije stvari, post i sabur, nema nagrada. Nema nagrada određena. Nagrada je neograničena. Od Enesa radijallahu anhu se pripovijeda da je Fatima radijallahu anha rekla, kada je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na samrtnoj posteli: va kerba ebeta, velike muke su spopale moga babu. Pa je Božji poslanik alejhi selam rekao: nema muka za tvoga babu nakon današnjeg dana. Onda kada je preselio Allahu dželle šanuhu, Fatima je rekla: moj babo odazva se pozivu svoga gospodara. Džennet je njegovo stanište, džennet je njegovo prebivalište i Džibrilu objavljujemo vijest o njegovoj smrti. A kada je ukopan, Božji poslanik alejhi selam, Fatima je radijallahu anha rekla: jeste li mogli baciti zemlju na tijelo Allahovog poslanika? Hadis bilježi Imam Buhari. Ovaj hadis ukazuje na sljedeća stvar, da Božji poslanik alejhi selam
ne uči što sa prave vrijednosti i ne uči da je ovija dunjaluk kraj muka za vjernika i početak lagodnog života. Kako stoji u hadis da je Allahu poslanik alejhi selam rekao, dunjaluk je zatvor za vjernika, a ahiret je zatvor za nevjernika. Znači, vjernik ne može sve što da rabota na ova dunja. Ne može lagodno da živuje. Zabranete su mu dosta stvari. Mora da poštuje Allahove propisi i zato je kao zatvor se osjeća na ova dunja. Međutim, zatvor je ahiret za nevjernika. Nevjernik ovdje može da rabota što saka i pušten je, ali na ahiret će biti večiti zatvor. To je razlika između vjernika i nevjernika. Od Aisha radijallahu anha se pripovijeda da prašala Allahov poslanika za kuga. I Allahov poslanik alejhi selam i rekao sljedeće riječi, da Allah dželešanu kuga ga praća, ga šale kao kazna onima kojima to želi da bude kazna i kao milost vjernicima. I da nema roba koji bude u mjestu u koje je zadesila kuga ili zarazna bolest i da tu ostane i da se strpi i da zna da ga neće zadesiti osim ono što mu je Allah odredio, a da mu nagrada ne bude poput nagrade šehida. Ovaj hadis ni govori, ni zbori od tija da vrijeme u koje se naođame, pandemija ili epidemija koga proživljavame i čitav svijet, da vjernik ga gleda sa druge strane. Ne ga gleda kao većina ljudi, kao nešto negativno, kao nešto loše, već je to milost za vjernike. To je upozorenje da se vratimo Allahu dželešanu. To je da ne ukaže Allah dželešanu koliko smo malehni, koliko smo sičušni, koliko smo nemoćni bez Allaha dželešanu, da jedan virus koji nije vidljiv golim okom može sve da ne zatvori u svoje domoj. I to je čovjek što će se strpi i što će ostane u svoja kuća, odnosno u svoje mjesto boravka i ne putuje u drugo mjesto, kako Allahov poslanik alejhi selam ni ukažao, kad se pojavi virus ili zarazna bolest u nekom mjestu, ne idite u to mjesto. Ako se bolest pojavi u vašem mjestu, nemojte izlaziti iz vašeg mjesta. I nagrada za strpljivost, na taja boljka, na taja pandemija, jeste nagrada šehida, odnosno džennet bez polaganja računa. Žena jena i umrelo dete i želala na grob. Božji poslanik alejhi salatu vesselam i veli, strpi se, doista je sabur kod onog prvog udarca. A ona mu veli, begaj od mene, ne te pogodilo mene što me pogodilo. I Božji poslanik alejhi selam ošao i oni i kažale da je on Allahov poslanik. Ona ne znala da je Allahov poslanik, ne bi mu rekla tače. Kao ošla na kuća njegova, nema ni vratara, nema ni čuvara i došla mu se, izvinjava mu, veli, će mi halališ, ja ne sam znala da si ti Allahov poslanik, Božji poslanik, i veli, doista je sabur kod prvoga udarca. Doista je sabur kod onog najjačeg udarca. Kad će čuješ loša vest, da se strpiš, a posle da ako treba da žališ, da žališ, ako treba da želaš, da želaš, vo dozvoljene, umerene granice. Ova količina, inša Allah, će se zadovoljim za ova prilika. Molim Allaha dželešanu da ne sve sačuva, uputi na pravi put, da ni podari sabur, strpljenje, da ne okiti se ova plemenita osobina. Molim Allaha dželešanu da ne ukabuli naš post, naše dove, naše namaze, naše teravije i da ne učvrsti na putu istine do sudnjega dana. Amin ja rabbel alemin. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alemin. Assalamu alaikum.